20. Uzbuna u Sjedinjenim američkim državama. Kina preuzima američke kompanije, Radio Televizija Srbije, 25. mart. Kineska državna kompanija ChemChina iznijela je ponudu za preuzimanje Syngente, najvećeg svjetskog proizvođača pesticida. Vodeći američki senatori zatražili su da se izvrši procjena nacionalne bezbjednosti u slučaju planiranog preuzimanja švajcarske kompanije Syngente od strane jedne kineske državne kompanije, ukazujući na rasprostranjeno poslovanje te švajcarske firme u SAD-u. Članovi Američkog komiteta za poljoprivredu, senatori Chuck Grassley, Sherrod Brown i John Ernst, zatražili su od moćnog komiteta za strane investicije u SAD-u i zvaničnika iz Ministarstva poljoprivrede da izvrši proaktivnu reviziju 43 milijarde dolara vrijednog sporazuma, prenosi agencija France Press. Revizija treba da procijeni sve potencijalne posljedice koje ova transakcija može imati po nacionalnu bezbjednost SAD-a uz poseban fokus na političke efekte po bezbjednost hrane i bezbjednost našeg prehrambenog sistema, navodi se u pismu senatora upućenog Američkom ministarstvu financija koje predsjedava komitetom. Izmjene u rukovodstvu kompanije, operativnoj strategiji ili financijskom bilansu mogle bi da imaju posljedice po bezbjednost hrane, biološku bezbjednost i visoko konkurentni američki sektor poljoprivrede, upozorava se u pismu. Glavni razlog pisma je februarska ponuda kineske državne kompanije China National Chemical Corp za preuzimanje švajcarske Syngente, lidera u svjetskom agrobiznisu i najvećeg svjetskog proizvođača sredstava za zaštitu bilja. Senatori su također predložili da se podignu mjere opreza povodom nastojanja Kine da preuzme američke kompanije. U odvojenom pismu Američkom ministarstvu financija senator Brown je napisao da se iza rasta stranih preuzimanja američkih kompanija kriju kineski investicioni sporazumi, prenosi francuska agencija.